Emerson. Evo pogotka. Neće, hoće, hoće. Džeko. Džeko prvo vratica, pa onda je praktično izvanredno primenje. Tu malo rame ruka, pa sugeriraju da je bilo više rukom nego ramenom, ali ništa nije. Strotman. Džeko, povratna lopta. I pogoda konačno De Rossi. Vraća se Roma na drugo mjesto. Ovdje lopta preletila Laxalta. Nainggolan. Pacio. Tamo i da vidimo ovo. Gol! Peruti! 3-2. Nainggolan. Pacio je prenio tu lutu. Pa Džeko. Dva puta.